Azerbejdžan je zvanično podneo zahtev za pridruživanje BRICS-u. Baku će se tako pridružiti Brazilu, Rusiji, Indiji, Kini, Južnoj Africi, Egiptu, Etiopiji, Iranu, Ujedinjenim Arapskim Emiratima i Saudijskoj Arabiji. Podsjetimo, ambasador Azerbejdžana u Moskvi, Polat Bulbuloglu, govorio je o nameri Bakua da se pridruži BRICS-u uoči posete ruskog predsjednika Vladimira Putina toj zemlje. Politikolog Kamran Hasanov rekao je za MK o koristima koje će Baku dobiti od ulaska u BRICS-u. Za Baku je ovo prilika da ojača svoj politički i ekonomski suverenitet. BRICS ima nalog Svjetske banke, Novu razvojnu banku. Ona može izdvojiti novac za razne projekte. Ne zaboravite da je Azerbejdžan raskrsnica trgovačkih puteva. Kina će biti posebno zainteresovana za razvoj projekata preko Bakua i projekat Sever-Jug se već realizuje sa Rusijom, rekao je. Rešenjem jermensko-azerbejdžanskog sukoba bit će deblokirane sve transportne komunikacije, a BRICS će, dodaje Hasanov, također imati važnu ulogu u tome. Pored toga, navodi, Azerbejdžan je lider u svom regionu u ekonomskom i političkom smislu, a posle Bakua mogu da slede još dva suseda, iako će Jermeniju i Gruziju biti izuzetno teško oteti iz kandži zapada. Azerbejdžan je, podsjetimo, među 25 najboljih u proizvodnji gasa i nafte i ima geografske prednosti kao raskrsnica civilizacija. Imati takvog partnera u svojim redovima veoma je dragoceno za BRICS.